Kad smo kod problema koje treba rešavati, hteli ste da prokomentarišete gostovanje Udruženja građana BB Kolone na Skala radiju. Moram biti iskren pa reći da nisam slušao u potpunosti, ali ono što znam, pojavio se dakle jedan problem, komunalno preduzeće je odlagalo pepeo na jednu lokaciju koju je Kolona BB uređivala u prethodnom vremenskom periodu i zaista i moja zahvalnost na takvim inicijativama i opština je učestvovala naravno u uređenju lokacije koja se nalazi iza sportske dvorane, iza osnovne i srednje škole. Ono što postoji kao problem u Ugljeviku je infrastrukturni, reći ću, je to što u prethodnom vremenskom periodu nije došlo do cjelovitog uređenja korita rijeke Janje, a trebalo je. Zašto? Ako se radi o rudnik i termoelektrana i ako je već neko planirao da Ugljevik bude na ovom mjestu na kome jeste, onda korito rijeke Janje nije samo trebalo urediti djelimično, nego je to bilo potrebno da se uredi dakle cijelom dužinom naselja naše opštine i desilo nam se prošle godine da imamo i plavljenje rijeke Janje, a ja sam, evo usput da kažem, u ovoj sedmici u srijedu bio kod ministra poljoprivrede i dogovarali smo se o tom jer imamo projekat uređenja korita rijeke Janje da taj projekat jednostavno guramo, postoje sredstva Evropske banke gdje bi polovinu sredstava, gdje bi u cijelosti dakle ovaj projekat finansiran bio preko tih novčanih sredstava, njegova neka projektovana vrijednost je oko 8 miliona konvertnih maraka i to su ogromna sredstva. Dakle, taj posao je trebalo uraditi ranije. Dalje, kada se rješavalo pitanje kanalizacije na području naše opštine, tačno je da najveći dio kanalizacije je usmjeren u korito rijeke Janje, jedan upravo iza osnovne škole i srednje škole i upravo u blizini te lokacije koje posebno, da tako kažem, brigu i uređenje vodi ovo nevladina organizacija Kolona BB, ali taj problem je nastao izgradnjom, dakle, Ugljevika. Neko ko je gradio Ugljevik trebalo je da malo drugačije razmišlja i da se i tada radi, dakle, na drugačiji način, da kanalizacija se pokuša odvesti nizvodno, dakle, ali generalno rješenje problema će biti kada se uradi prečistač fekalne kanalizacije otpadnih voda na području opštine i o tome sam razgovarao sa ministrom poljoprivrede i dogovorili smo se da i u tom pravcu razmišljamo jer mi imamo već urađen gotov projekat da u narednom vremenskom periodu zaista je potrebno uraditi ovdje prečistač za otpadne vode, za kanalizacione vode. Naravno, to su problemi koje ističe Kolona BB, ali kada ih već ističu trebaju da kažu kada su ti problemi nastali, a nastali su kada su njihovi roditelji upravo bili glavni u opštini Ugljevik i kada su oni trebali da rješavaju te probleme, naravno, zahvalnost što oni ističu te probleme i moje obećanje da ćemo u narednom vremenskom periodu, pogotovo ove godine, kada uređujemo cjelokupan taj prostor, jer tamo gradimo sportsku dvoranu, radit ćemo uređenje sportske dvorane i pokušati da kanalizaciju koja se nalazi upravo iza osnovne škole određenim pumpama crpimo i da transportujemo negdje nizvodno u korito rijeke Janje za sada dok ne uradimo prečistač. Naravno, i tu može da se onda postavi pitanje, a šta je sa tih građana koji su nizvodno u rijeci Janji, pa mogu oni da se pobuni i da kažu ok, što vi sad iz centra grada prebacujete kanalizaciju nama, dakle, i to moramo svakako imati u vidu prilikom rješavanja ovog problema. I koliko sam informisan, došla je prijava komunalnoj policiji da komunalno preduzeće odlaze pepeo na određenoj lokaciji. Da li je to u dogovoru sa njima ili nije, ja zaista ovog momenta nemam te informacije. Komunalno preduzeće ne bi smjelo to da čini, ne bi smjelo to da radi. Ja sam onog momenta kada sam dobio informaciju zadužio i komunalnu policiju i nadležne institucije u opštini i organe da zabrane odlaganje pepela na toj lokaciji. Također, jedan službenik opštine, želeći da uradi dobru stvar, je humus koji se skida jer radimo uređenje groblja, dakle humus, opet podvlačim humus, je odvezen na tu lokaciju sa željom da se ona poravnja. Dakle, a onda je to naišlo na jedno negodovanje ljudi iz Kolone BB, kao rekli šta vi ovdje sipate zemlju. Dakle, ne radi se o bilo kakvoj zemlji, nego radi se o humusu. I željeli smo da uradimo dobru stvar, no naišli smo na jedno nerazumijevanje i zaista ja ih pozivam dakle, da oni dođu kod mene u kancelariju da o ovim pitanjima i ovim problemima porazgovaramo i rješavamo ih na najbolji mogući način. Svakako za probleme koje ste nabrojali, koliko sam ja shvatila, nadležna je komunalna policija, a ne lokalna samouprava. Lokalna samouprava može izaći u susret. Komunalna policija jeste u sastavu lokalne zajednice, ali ono što sam ja u razgovoru sa direktorom čuo da su oni imali neki dogovor, dakle da se tu pepeo odlaže
nije trebalo da prave takav dogovor, zaista, ako su ga uopšte činili. I ono što sam shvatio da zaista im smeta ta kanalizacija, ali kažem, to je problem koji nije nastao našim dolaskom ili mojim dolaskom i pokušat ćemo, dakle, u kontekstu rješavanja uređenja korita rijeke Janje, izgradnje prečistača u narednom vremenskom periodu da riješimo taj problem. Drugačije to nije moguće. Ja ne znam na području Republike Srpske da li jedna opština ima prečistač. Znam da Bijeljina sad radi kanalizaciju, pokušava da radi prečistač, ali sredstvima Svjetske banke. To su veliki i ogromni projekti i zaista bez obzira na sredstva kojima raspolažemo, mi nismo bili u mogućnosti da ih do sada završimo, a evo i Evropska unija, koliko čujem, intenzivno finansira te projekte i očekujem u narednom vremenskom periodu da ćemo riješiti, dakle, dva velika infrastrukturna problema koji ima naša opština, a to je problem uređenja korita rijeke Janje, koga je trebalo u prethodnom vremenskom periodu riješiti, i problem prečistača za otpadne vode.